Učenik osmog razreda osnovne škole Pale Miloš Blagojević rekao je da frulu svira 5 godina, a da je 3 puta išao na takmičenje u Srbiju gdje je ostvario dobre rezultate. Moj najznačajniji rezultat do sada jeste da sam osvojio zlatnu frulu Srbije i 2 puta sam bio drugi. Pored toga da bih otišao na samo to takmičenje, morao sam ići na različita predtakmičenja u različite dijelove Srbije kako bi se mogao kvalifikovati da učestvujem na takmičenju za zlatnu frulu Srbije. Mladom frulašu Milošu Blagojeviću načelnik opštine Pale Boško Jugović uručio je poklon bon i istakao da opština uvijek pomaže koliko može mladim talentima i da će to biti i u budućnosti. Prije svega Miloš je izuzetan đak, znači neko ko obećava u svakom smislu i činjenica da iz Bosne i Hercegovine on predstavlja jedinog takmičara koji je tim Bore Dugića odabrao za taj kamp koji traje 6 dana u Kragujevačkoj Rači dovoljno govori i nadam se da će Miloš sve nas Paljane u budućnosti obradovati sa mnogo koncerata i naravno da će ostati u Palama sa tim talentom, nastaviti dalje školovanje i da bude jednostavno na ponos svih nas. Blagojević će 9. jula boraviti na 7. dnevnom kampu u mjestu Rača kod Kragujevca u organizaciji Bore Dugića, a potom će 22. jula učestvovati na tradicionalnom saboru frule u prislonici kod Čačka.